لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما رب العالمين. اللهم إنا نسألك في أعلى الخيرات وترك المنكرات وهم بالمساكين وأن تغفر لنا وترحمنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نايبوتبونيا زهوة بريبادة سما الله وزبيشنون salavati, najljepši i najpotpuniji neka su naših poslanika i Allahovog miljenika Muhammeda, salallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, ashabe i sve oni koji ga slijede u dobru sudnjega dana, a zatim, uvažene sestre i poštovana braćo, uzvišeni stvoritelj u svojoj plemenitoj knjizi spominje i određen broj žena, neke u pozitivnom kontekstu, neke navodi kao ibret i pouku vjernicima, navodi njihove slučajeve žena koje nisu bile vjernice. Pa ćemo sa Allahom pomoći večeras se nešto progovoriti o jednoj od tih žena koje Allah uzvišeni spominje u svojoj plemenitoj knjizi na mnogo mjesta. Radi se o Marijami. O Marijami, majci Isa alejhi salama. Ova žena, znači, smatra se jednom od najodabranijih žena na čitavom svijetu. I u džennetu će biti od najodabranijih žena, kako su o tome došli tekstovi Kur'ana i sunneta. Međutim, mada je, znači, pripadnici hrišćanstva ili kršćanstva veličaju i slave, o njoj se baš puno u njihovoj vjeri ne zna, ili odnosno čak skoro da je Inđil ili Biblija skoro i ne spominje. Dok, znači, u knjizi koju veličaju i slave i iščitavaju Jevreji u njihovom Talmudu, o njoj se loše govori. Čak je potvaraju, znači, za nemoral i ružno o njoj govori. Da je Allah uzvišeni od toga očisti i uzdigne. Onaj ko iščitava tekstove Kur'ana i sunneta naće doista, znači, na mnogo mjesta spomenutu Marijam, što svakako govori o tom njenom velikom položaju i časti koju uživa našoj vjeri islamu. Više od, znači, od 20 ili 25 mjesta, znači, Allah uzvišeni posvetio ovoj ženi njenom sinu, spominjući njih dvoje zajedno, a nekad i samu nju. Jer ova naša vjera je svakako vjera pravedna. Jer u njoj nalazimo, znači, pravedan istint govor ovoj ženi i njenom sinu. Ono što se ne nalazi u drugim, znači, knjigama. Kur'an obrađuje mnoge teme koje su vezane za nju, počevši, pogledaj, treba braćo, ono što ne nalazi se uopšte, znači, kod kršćana u njegovoj Bibliji. Od momenta prije njenog rođenja, kada je njena majka, znači, majka Marijamina, kada je osjetila da je, znači, zanijela Marijam. Od onog momenta kad se zavjetovala Allahu dželešanu da ono što je u njenom stomaku, da je, znači, da će biti poklon njemu i da će biti predato, da njemu služi, pa do rođenja samog njenog. Pa zatim od njenog odrastanja, zatim služenja u hramu, brige od strane Zekarija alejhi salama koji se o njoj brinuo, pa sve dok se, znači, nije porodila ili dok nije rodila, znači, Isa alejhi salama. Znači, apsolutno detalje njenog života Allah uzvišeni detaljno spominje. Ukazuje, znači, na velik stepen ove žene i kao stepen njenog sina. Jer je Allah hvali, uzdiže od onih potvora koje na nju iznose, znači, Allah je štiti i brani. Ovo se svakako ubraja u pravednost Islama i njegovu veličinu. Što ukazuje svakako da je ono što Allah uzvišen rekao da je to istina i da je to istinska vjera od Allaha objavljena. Jer Allah uzvišen ne pravi razgled na svojih vjerovjesnika. Ovo, znači, ne možemo naći u drugim nekim, znači, nekim drugim knjigama. Zbog toga su islamski učenjaci rekli, kazali, nismo vidjeli, kaže, na ovom svijetu pravca u vjeri koji je više zastranio i koji je više plitko uma, znači, koji je tako, znači, daleko od razumnog ubjeđenja, udaljen od zdravog razuma, od, znači, stvarno kršćanske vjere. Niti ima, kaže, veće i gore potvore koja je iznašena nekog od poslanika od onog što su oni iznijeli o Isa alejhi salam, koja je više razdora i više, znači, više nesreće donijela čovečanstvu. Kada su, znači, Allahu pripisali sina.
Onaj ko se, recimo, pozabavi malo Inđilom i pročita nešto iz prevoda Biblije, neminovno kad to čita, dolazi do zaključka da to jednostavno ne može biti tačno. I njegov sadržaj odbija zdrav razum. Jer to su neistine i laži, izmišljene stvari koje ne može nikako, znači, čovjek prihvatiti ni kao nekakvu, znači, običnu činjenicu, a kamo da to uzme kao pravac da to bude njegova vjera. Ja, da to bude njegova vjera u koju će vjerati. Međutim, islamski učenjak Ibn Kajim el-Džavzije rekao je el-džununu funun, kaže, ludost ili glupost, kaže, to je umjetnost. Znači, toga ima puno vrsta, znači, tako da se to, znači, ne može lahko ispraviti. Zato, draga braćo, trebamo biti Allahu uzvišeno zahvalni na tome što nam je, znači, darovao jednu od svojih najvećih blagodata, to je blagodat upute u njegovu savršenu vjeru, din islam, koja je potpuna i savršena. A sad ćemo spomenuti, znači, draga braćo, neke, znači, odlike i posebnosti Marijeme koje se spominju u Koranu i Sunnetu. Prije svega kažu njeno ime Marijama na tom starom sirijskom jeziku, kako se zvao, znači, surijanijski jezik, na kojem je objavljen prvobitno, znači, Inđil, znači sluškinja. Kažu islamski učenjaci, ili hadima. To je otuda zato što je njena majka, kad je, znači, zavjetovala sa Allahom da će, znači, ono što je njenom stomaku biti posvećeno hramu, znači, odnosno da služi u hramu, da služi, znači, u hramu Bejtul Maktisa, u današnjem, znači, kucu u Jerusalemu. Ona je bila naumila, znači, da nju preda tamo da bude, znači, sveštenik. Svakako nadala se će se roditi muško dijete, međutim, rodila je žensko dijete. Prva njena odlika jeste da, braćo, da Marijama potiče iz najbolje porodice, odnosno iz najbolje kuće na čitavom svijetu. Znači, od Adama alejhiselama pa do, znači, zadnji čovjek koji živi na ovoj zemlji, Allah uzvišeni spominje, znači, izdvaja neke porodice. A između njih, iz ostali spominje, znači, porodicu njenog oca, znači, Imranovu porodicu. Pa kaže, inna Allah stafa Ademe, Allah je doista odabrao između drugih, znači, ljudi, izdvojio Adama, wa Nuha, i Nuha, wa Ibrahime, wa Ala Ibrahim, i kaže porodcu Ibrahimu, wa Ala Imran, i porodcu Imranovu, a to je, znači, porodca Marijinog oca, alel alamin, nad svim svjetovima, nad svim drugim svjetovima, znači, ovo, ovdje četvero spomenuto, oni su odabrani. Dhurrijetan ba'duha min ba'd, kaže sve porod jedan od drugog. Wallahu samin alim, Allah je onaj koji sve čuje i sve zna. Pa nam Allah uzvišeno ovdje govori kako je, znači, odabrao među ovim najodabranijim poslanicima njihove porodice, da su to najodabranije porodice, znači, na čitavom svijetu, i da one svakako su sve porod jedan od drugog. Znači, sve su to bili jedna loza ili nasljednici jedni drugi. Sve potiču, znači, od jednog poslanika, od jednog čovjeka. Pa nam Allah ukazuje, znači, da je ova kuća odabrana od ostalih stanovnicima zemlje. A među tim kućama, znači, spominje svakako, znači, i Ademovu, i Nuhovu, i Ibrahimovu kuću. Kaže se da je otac Marijemin zvao se Imran i da je bio od loze Sulejmana ibn Davuda, znači, opet poslanika. Pa je tako, a znamo da je Sulejman opet bio potomak Musa alejhiselama, Musa alejhiselama koji je prije njega bio. Znači, pa svakako, znači, i Marijama je, znači, njihove loze. A opet Musa je potomak bio Jusuf alejhiselama, Jusuf je Jakubov potomak, a Jakub sin Ishaka, Ibrahimu alejhiselama, znači, sina. Pa vidimo, znači, da njihova, znači, loza i Marijemina seže sve do poslanika Ibrahima alejhiselama. Šejh Sadi rekao u tefsiru ovog kuranskog ajeta, ove kuće koje Allah uzvišeni spomenuo, one su najodabranije i najčišće među svim svjetovima. Znači, nema bolje ni čišće kuće od ovih koje spomenute. Kaže, odlikovane sa ispravnošću u vjerovanju i dobrotom u ponašanju. I kaže, sa Allahovom voljom se ova dobrota i odabranost nastavila uz čitavu njihovu potomstvu. Znači, od samog Ibrahima alejhiselama u ovoj lozi njegove, znači, rađali se, znači, samo potomci dobri, zdravi, oni koji su, znači, bili na ispravnom vjerovanju i oni koji su bili na uputi. Dalje, draga braćo, od ovih odlika Marijeme jeste isto tako to što Allah uzvišeni uzdigo je na veličanstveno i uzvišao mjesto pomen Marijeme. U svojoj plemenitoj knjizi Allah uzvišeni posvetio čitavo jedno poglavlje, znači, ovoj ženi. Nazvavši to poglavlje, znači, po njenom imenu. Suratu Marijeme, jedna od dužih kuranskih sura, u kojoj spominje se kako je, znači, rođenje njenog sina, kako je prvo zanijela Isa alejhiselama, kako je, znači, rodio se, kao i onda što se dešavalo između njih i njenog naroda. Pa čitao jedno poglavlje što govori opet o, znači, položaju, visokom položaju kod Allaha uzvišenog ove žene.
Dok drugim ženama ne znamo znači da je spomenuto tako nešto ili da je data takva, takva vrijednost ili takvo mjesto u Allahovoj knjizi. Znači najviše od svih žena se Marijama spominje u Koranu i čak jedno čitavo poglavlje o njoj znači njoj je posvećeno. Također u istoj suri Allah uzvišeni spominje Marijamu, izdvaja pa kaže vathkur fil kitabi Marijam i spomeni kaže u, svoj, u knjizi ovoj Marijamu. A to je od počasti Allahovi. Znači kaže Sadi, komentator Korana, ovo se kaže ubraja u najveće počasti odlike, to što je spomenuto u časnoj knjizi koju uče muslimani od istoka do zapada. I ona je spomenuta najljepšim spomenom i najvrijednijim pohvalama, kao nagrada za njena vrijedna djela i savršeni trug, trud i zalaganje. Za ono što je znači žrtvovala, za ono što je podnijela od potvora napada na njenu čast. Pa kaže, ovaj ajet znači spomeni o Muhammede u knjizi Marijemu u njenom najljepšem stanju, kada se udaljila od svoje porodice. Dalje, kuranski ajeti, znači kako je ona znači udaljila od svoje porodice, pa se od njih zastrla, zaklonila, da bi se, kaže, posvetila ibadetu svom gospodaru jedinom, da bi bila što iskrenija i što poniznija i što slušenija u tom ibadetu. Udajila se od njih, znači, na ist, kažu, ka istočnom mjestu, na istočnu stranu hrama, zaklonila se zastorom od njih kako bi se što bolje, znači, posvetila ibadetu u kom će biti što više iskušenija i poniznija prema svom stvoritelju. A Allah uzvišeni, znači, nikoga drugog nije tako, na takav način spomenuo i ovoliko puta. Također, uzvišeni stvoritelj kaže, nazvao je jednu drugu suru. Znači, opet, po njenoj porodici, po Marijaminoj porodici. Ne spominje se ovdje, znači, sura Ali Imran nije dobila ime po, zbog spomena njenog oca, nego opet zbog Marijame. Znači, sve, sav taj govor je radi važnosti Marijame, jer je ona cilja na tom Kur'anskom suru. Jer iste porodice, znači, ona svakako potekla, a to je kuća, znači, jedna od najčešćih kuća porodica Ali Imran, kao što Allah uzviše spominje, znači, Marijamu u njoj, a i u mnogim drugim Kur'anskim surama. Ovo, draga braćo, govori znači o njenom velikom položaju i važnosti Marijame znači u samom Koranu i kod muslimana. Također, draga braćo, Allah uzvišeni zavjet njene majke kad se zavjetovala Allahu džellešanu, znači prihvatio je. Primio to od nje, znači kad se ona kada je znači nezar dala, znači da će Marijamu znači dati u hram, pa kaže uzvišeni stvoritelj fataqabbala rabbuha biqabulin hasanin, pa je kaže njen gospodar prihvatio lijepim prihvatanjem. وَنْبَتَهَ نَبَاتًا حَسَنًا i kaže dao da na lijep način uzraste ili da znači na lijep način se odgoji. Pa kaže u komentator Korana, znači Allah uzvišen je primio od njene majke. Znači Marijamine majke ovaj njen dar kada se zarekla, znači da će ono što rodi, što je u njenom stomaku, da ti posvetiti Allahu džellešanu da bude samo pokorno. Kažu ove riječi وَنْبَتَهَ نَبَاتًا حَسَنًا i dao je da znači na lijep način uzraste, kaže dao je lijep izgled i lijep vanjski izgled, a lijepo kaže i nutrinu u smislu da je znači lijepo ponašanja bila. Kažu, Sadi kaže u tefsiru Kur'anska ajeta, dao je Allah uzvišen da kaže lijepo stasa, da kaže bude lijepog izgleda u svome tijelu, a kaže i lijepog huluka i lijepog ponašanja. Znači pa na najljepši način stasala i najljepšeg ponašanja bila Marijana. Dalje, Allah uzvišeni za Marijemu se postarao da bude neprestano opskrbljivana. Znači, Marijema je opskrbljena neprestano dok je bila u svojoj toj ispočetku ćeliji. Spominje se, znači, i ovaj Kur'anski ajet je napisan kod nas obično u mihrabu, u našim džamijama. Kullama dahala alejha Zakarija mihraba vađa da im da riska. Kad god bi, kaže, kod nje u tu njenu ispočetku ćeliju, znači tu malu sobicu, ušao Zakarija koji se o njoj brinuo, našao bi, kaže, kod nje opskrbu. Pa bi upitao, ja Marijamu enna leki hada, o Marijamu odakle tebi ovo, a ona bi rekla, kaže, inna Allahe jerzuku meješa bi gajri hisab. Allah kaže, opskrbljuje onoga koga hoće, bez obračuna, bez obračuna. Pa kažu islamski učenjaci, Zakarija bi se čudio odakle njoj, znači, kaže, hrana koja je tu bila, to se radilo sa voću. Kaže, voće, zimi bi bilo onog voća koji inače ne prispijeva zimi. Znači, pa je to njemu bilo začudno. Znači, a ljeti onoga što opet ne prispjeva u ljeti, nego prispjeva možda u jesen ili nekom drugom godišnjem dobu. Pa se tome kaže, tome se čudio Zakarija. A ono bi govorio, Allah obskrbljuje onoga koga hoće bez obračuna. Spominje se u ovom kontekstu, znači Ibn Kathir spominje predaju koju bilježi Hafiz Ebu Ja'la, a za nju kaže da je vjerodostojna. Da jedne prilike, kaže, Rasul sallallahu alejhi ve sellem danima, kaže, proveo on i njegova porodica, njegove supruge, kaže da nije nikakve hrane jeo.
Pa kad mu je to, kaže, postalo neizdrživo i teško, kaže, obišao je, prvo on ništa nije obišao, kuće svojih supruga, pa i kod njih ništa nije našao, ni kod jedne od njih. Zatim, kaže, otišao svojih ćerci Fatimi, a tada je bila, znači, udata za Aliju. Pa je rekao, o, kćeri moja, hel indeki šejun, a kuluhu fa inni džajim, ima li kod tebe išta da jedem, jer sam doista gladan. Pa je ona, kaže, odgovorila, tako mi Allaha, dala bi za tebe, znači, ovdje, ako darama se kaže, dala bi za tebe oca i majku, jel? Ali misli se reći, dala bi ti da imam, jel? Kaže, kod mene nema ništa, jel? Kaže, nemam ja ništa. Pa kada je od nje otišao, kaže, Resul sallallahu alejhi ve sellem, malo je prošlo, kad u to je došla jedna od, kaže, komšinica Fatimini, nosila je, kaže, dvije kore hljeba i komad mesa. Pa je to Hadiđa uzela, kaže, i stavila u jednu posudu. A zatim je rekla, tako mi Allaha, mada i sama bila gladna, kaže, daću prednost s ovom hranom, svome ocu, kaže, nad sobom samim, a svi su bili, znači, tada, znači, potrebni te hrane. Pa je, kaže, zvala Hasana ili Huseina, tako se spominje, da, kaže, odnese to Allahom poslaniku sa osam. Pa kaže, pa je otišao i od njo, pa je rekao, kaže, ovo je majka moja, znači, Hasan ili Husein, kaže, poslala ti Allahu poslaniće, pa smo ovo tebi sačuvali. Pa je, kaže, Rasul sam to nije htio uzeti, znači nije htio da jede, nego dok nije zovnu i nju, znači traži da se da i ona dođe. Pa kada je došla, kaže, došla je, kaže, a ona posuda, znači u hrani, sa hranom je bila tu. U njoj su bile samo dvije kore, jedan komad mesa. Pa je, kaže, naredio je da otkrije to. Pa kad je otkrila tu hranu, kad tamo, kaže, posuda je bila prepuna hljeba i prepuna mesa. Pa kada je, znači, pogledala u to, kaže, znala je da je to bereket koji je Allah uzvišen dao, pa je Allahu za tobe se zahvalila. I donijela salavat na poslanika, kaže, pa je to pred Rasulom se stavila. Pa kada je to on vidio, kaže, i poslanik se zahvalio sa Allahom, zatim je upitao Fatimu. Kaže, min ejne leki hada jabu ne je, odakle ti ovog kćeri moja? Ovako je, znači, upitao tada Rasul se Fatimu. Pa je rekla ona, huve min indillah, ovo je od Allaha. Inna Allahe rasuku men šabi vajri sab. Allah doista, kaže, obskrbi onoga ko hoće bez obračuna. Nakon toga, kaže, Rasul sallallahu alejhi ve sellem, znači, zahvaljivao Allahu džellel šanuhu ponovo, zatim je rekao, hvala Allahu koji je, kaže, učinio, o kćeri moja, da budeš slična, kaže, bi sejidetim sa, kaže, najodabranijoj ženi među ženama, ili među Benu Israilom, fa inna kanet idha razaka Allahu šejen, i ona bi, kaže, kad bi Allah obskrbio nečim i kad bi bila upitana o tome, rekla bi, huve min indillah, to je od Allaha, inna Allaha jerzuku men šabi gajdih sa. Doista, kaže, Allah obskrbi ono kako hoće, kaže, bez obračuna. Pa budući da je hrane dovoljno bilo, da nisu sve mogli ni pojesti, kaže, Resul sam poslao je nakon toga, kaže, od te hrane poslao je Ali. Zatim, kaže, i on je jeo. Pa je onda, kaže, dato, znači, od toga i Fatimi, i Hasan i Huseinu. I zatim, svim suprugama poslanika, pa je preteklo, kaže, hrane čak i komšijama. I komšijama, jel? Pa je bilo dosta, znači, dosta te hrane. Predaju bilježi, znači, Ebu Jala, a navodi je, znači, u kod tefsira ovog kuranskog ajeta, znači Ibn Kathir u svom tefsiru i kaže da je vjerodostojna. Dalje, draga braćo, Allah uzvišeni opisao je Marijemu da je ona siddika, to jest ona koja uvijek istinu govori. Kada je rekao, mel masih ubnu Marijem illa rasulun kad halat min qablihi rusul. Isa sin Marijem nije ništa drugo nego samo vjerovjesnik. Ovo im odgovara, znači kršćanima koji ga smatraju Božim sinom. A i prije njega bilo vjerovjesnika. Va ummuhu siddika, a njegova mati je uvijek istinu govorila. Siddika znači od sidk izvedeno, ona koja nikad ne govori laž, nego uvijek istinu. Kana je kulani pa'am, njih dvoje su jeli hranu. Undur kejfe nubejinu lehumul ajati thummandur enna jufekun. Pogledaj samo kako mi njima objašnjamo naše dokaze i ajte, a onda pogledaj kako se oni odmeću. Pa im Allah uzvišeni znači ovdje poručuje da je nemoguće da su njih dvoje znači kakva božanstva. Jer su Allah se ovdje na lijep način, na kulturan način izražava izbjegavajući da spomene ono, jel, ružno, nego alegorijom, da ukaže na to da onaj ko jede hranu mora ići, znači posle jedenja hrane mora ići u WC. Da njima ukaže na to, znači da oni nisu božanstva. Jer su njih dvoje, kaže, jeli hranu, a znamo da onaj ko jede hranu, znači nakon što želudac to provari, znači mora ići u WC. Pa ovdje Allah uzvišeni spominje, znači, ovu njenu odliku da ona je siddika, ona koja uvijek istinu govori. Dalje, Allah je s njom razgovarao. Na više mjesta u Koranu spominje se ova njena osobina. Čak, znači, ne spominje se, Allah ne spominje za neki vjerovjesnik, ne spominje da je sa njim razgovarao.
ni za druge neke ljude, ni za druge žene, međutim za Marijemu se spominje da je Allah sa njim razgovarao. Za Musa alejhi selam kaže se: "Wa kallama Allahu Musa taklima." Allah je sa Musaom razgovarao govorom. Kaže uzvišeni Stvoritelj: "Wa idh qalatil malaikatu ya Maryamu inna Allaha istafaki." Kada je Allah rekao, znači Marijami: "O Marijama, Allah te kaže." Kada je rekao Allah, znači melekima: "O Marijama," ili meleki su rekli u stvari, meleki su rekli ovdje Marijami: "O Marijama, Allah te odabrao, Allah te odabrao," jel? Ja sam ovdje pogriješio, znači nije Allah se razgovarao sa Marijama, nego meleki, meleki, jel? U drugom ajetu stoji: "Idh qalatil melaikatu ja Marijamu," kaže, a kada su meleki rekli: "O Marijama, inna Allahe ju beš široki bi kelimeti min," Allah te kaže, Allah te hoće obradovati, kaže, riječu od njega, znači da će se roditi sin. Također spominje se u trećem ajetu: "Farsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya," i mi smo njoj, kaže, poslali našega duha, odnosno meleka Džibrila, koji se pred njom, kaže, ukazao u liku čovjeka pravilno stvorenog ili potpunog čovjeka, pa je se i on obratio, znači i on se obratio, ja. Pa ovdje smo riješili, znači radi se o tome da je, znači, meleki su pričali sa Marijamom, što se ne spominje za druge žene. Za Hatidžu se spominje, poslaniku sa svojom suprugu, da je melek Džibril susreo u liku čovjeka, da je susreo i da je upitao za poslanika sa svojom. A ona se pobojala da je, kaže, da je to neko od neprijatelja poslanika sa svojom, pa mu nije rekla gdje. Pa nakon toga Džibril, kaže, prenio je, rekao poslaniku sa svojom, da je prenese selam od Allaha i od njega i da obrade kuće mu džennetu, kaže, od bisara koji je šupalj ili izbrušen, u kojom neće biti, kaže, umora. Jer se ona, kaže, umarala u toj njenoj kući u džennetu, neće biti umora jer se umarala, kaže, braneći Rasula sa osam, i neće biti, kaže, neće biti nikakve galame ni jezijeta. Ja. Neće biti nikakve galame ni jezijeta. Dalje od odlika Marijeme jeste da Allah uzvišeni brani svojim govorom u svojoj plemitoj knjizi, brani od potvora na njih. Potvrđujući njenu, znači, odabranost, čestitost, čednost, nepatvorenost, nevinost. Jer su, znači, Jevreji pogotovo na nju, znači, potvore iznosili. Pa Allah kad spominje njihove te potvore, kaže: "Vabi kufrinju va kaulima la Marijame buhtane na dhima." I zbog njihovog nevjerovanja i govora, kaže, o Marijami, iznošenja proti Marijame, ogromne potvore. A to je, oni su je, znači, potvarali za nemoral. Oni su je potvarali za nemoral. Pa Allah ovdje brani nju, jel? Allah je brani i ukazuje svakako na njenu čednost i čistoću. Također, dakle, znači, ona je odabrana. Odabrana od drugih žena. Odabrana njena porodca, a onda odabrana ona sama, kako Allah vam kaže: "وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ." Kada su meleke rekli o Marijama: "Allah te je doista odabrao," kaže, "i učinio čistom." "Wastafaki ala nisa il alamin." I kaže, odabrao te nad svim ženama svijeta. Na svim ženama svijeta. Pa mnogi islamski učenjaci kažu da ovaj kuranski ajet i druge predaje od Rasula s.a.v. Ukazuju na to da je Marijama od svih žena najvrednija. Da je Marijama od svih žena najvrednija. I na dunjalku i na hiratu. I mnogi predaje spominje se prvo ona. Znači, da je najodabranija žena u džennetu Marijama. Pa nakon nje, znači, ide Fatima, pa zatim Hatidža, nakon toga Asija bint Muzahim, supruga faraonova. Ovako se nas počinati spomenuti. Također, za nju Allah uzvišeni potvrđuje njenu čednost i neporočnost. Znači, da nije bila ono kao što oni o njoj govore, nego na više mjesta spominje da ona, znači, ona koja je sačuvala svoju čednost. Svoju, znači, da je bila žena čedna. Ona koja nije nikada, znači, osamila se s muškarcom ili koja nije, znači, dotakao i nikad nije muškarac. Znači, potpuno čedna. Kaže uzvišeni Stvoritelj za nju: "Wallati ahsanat farjaha." I ona, kaže, koja je sačuvala svoju čednost, znači sačuvala svoj polni organ od, znači, nemorala. "Fanafakhna fiha min ruhina." I u nju smo udahnuli od našega duha. "Vaja'alnaha wabnaha ayatan lil alamin." I nju i njenog sina smo učinili kao znak ili ajet za sve svjetove. Znači, oni su Allahovi znakovi za sve svjetove. Njih dvoje. Jer Allah, kako kaže islamski učenjaci, Allah ima tri vrste stvorenja svojih. Adam, alejhi selam, koji je stvoren bez oca i bez majke. Allah ga stvorio, znači udahnuo, svojim ga rukama stvorio i udahnuo u njega od svoga duha.
Znači, pa on nema ni oca ni majke. Zatim Isa koji je stvoren samo od majke i onda sva ostala Allahova stvorenja koja imaju oca i mater. Dalje kaže uzvišeni stvoritelj: "Wa Maryama ibnata Imrana allati ahsanat farjaha." I kaže Maryama, kći Imranova koja je sačuvala čednost svoju. "Fanafakhna fihi min ruhina." I u nju smo dahnuli našega duha. "Wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kanat min al-qanitin." I ona je vjerovala u riječi svog gospodara. Vjerovala u riječ svog gospodara i kaže bila je od onih koji su kanitini, odnosno oni koji u ibadetu provode vrijeme. Znači bila je od onih koji, znači su pokorni svom gospodaru, njemu pobožni, njemu padaju na srždu, njemu ibadet čini. Koji znači Allahu su pokorni, neprestano su u ibadetu i pokornosti njemu, skrušeni i ponizni pred Allahom. Ova riječ kanit, kanit ovako znači. Ja. Dalje, Allah uzvišen za nju kaže da je ona Al-Azra, kod nas ima ovo ime Azra, i da je Betula. Kaže ova riječ Azra, to je, kaže, ona žena koju nikad nije, kaže, muškarac dotakao. Odnosno, djevica, znači, koju nije prišao muškarac. Koju nije prišao muškarac, a kaže ova riječ El-Betula, znači ona koja se nije udavala. Znači, koja se nije udavala. Nije se udavala, znači, ovako, znači, islamski učenjaci kažu. Pa Allah uzvišen za nju kaže, ili ovo došlo znači u predaju hadisu Rasula sallallahu alejhi ve sellem, navodi se znači od Ibn Mesuda, da kada je ona prva skupina muslimana koji su prešli preko Crvenog mora otišli u Abesiniju, ova skupina muslimana bilo je, kaže, otprilike 70 ljudi. Među njima, znači, bili su ugledni ashabi, poput, kaže, Abdullah ibn Mesuda, Džafara ibn Ebi Taliba, Alinu brata, znači, i Hamzinu brata, Abdullaha ibn Urtate i Osmana ibn Mazuma. Znači, ovo su bili ugledni sahabi. Kad su tamo prešli, kaže, ubrzo nakon toga, kad su kod, znači, onog kralja Neđašije ili Njegusa, Kurejše šalju dvojicu svojih uglednih ljudi da ih vrate, da ih pokušaju vratiti. Da ih pokušaju vratiti. Među ima je, kaže, bio Amar ibn As, koji će poslije postati muslima, i kaže, Umare ibn Velid. Donijeli su hediju, znači od strane glavešina Mekanski, da udobrovolje kralja i da njima vrati te njihove odbjegle mladiće. Ali kralj nije htio da ih da dok ne sanjmeran porazgovara. Kaže, pa je kralj njih pozvao da dođu, znači oni da se suoče sa ovim Kurejšama. Pa su, kaže, Kurejšije, izašavši pred kralja, kaže, pali njemu na seždu. Dok muslimani, niko od njih nije htio da, znači, onaj, da učini seždu kralju, odnosno prvi je pred njega izašao Džafer, pa nije učinio seždu, dok mu se drugi ljudi klanjali. Pa su upitali ga, kaže, zašto ne činiš kralju seždu? Pa rekao, kaže, mi ne činimo seždu nikom osim, kaže, Allahu, pa čak ni vladaru. Onda je upitao, kaže, vladar, a ko je to? Znači Allah. Kaže, Allah uzvišen je onaj koji je poslao nama vjerovjesnika i naredio nam je on, znači, da ne činimo seždu nikome drugom osim Allahu uzvišenom. I naredio nam je, kaže, da klanjamo namaz, dajemo zekat. Zatim je Amr ibn As rekao, pokušavši, znači, sad da unese ili da ih opanče kod tog kralja, kaže, ali kralju, kaže, oni vas, vama se suprotstavljaju u pogledu, kaže, vaše vjere u Isa, sina Merjemina. Pa je upitao i kralj Neđaši, kaže, a šta vi kažete, znači, po pitanju Isa, sina Merjemina i njegove majke? Pa je rekao, kaže Džafer, mi kažemo ono što kaže o njima Allah, huve kelimetullahi ve ruhuhu elkaha ila adara elbetule. On je, kaže, samo Allahova riječ i njegov duh, koji on, kaže, bacio, doslovno, znači, udahnuo Marijemi, kaže, koja je bila žena koju nije dotakao prije toga muškarac i koja se nikada nije udavala. Elleti lem je mesaha bešaran, koju nikad nije dotakao muškarac, valem je fridha veled. I prije toga, znači, nije, znači, rađalo djecu. Kaže, nakon toga, kad je ovo čuo, kaže, Neimus, ibn Nadžašije, obratio se, znači, svojim vjernicima, pa je rekao, o, znači, Habešije. I kaže, sveštenici. I kaže, pobožnjaci, tako mi Allaha, šta biste vi dodali na ove riječi što je rekao, kaže, ovaj čovjek? Imate li šta dodati na ovo što on rekao? Kaže, ovako isto i mi vjerujemo. Kaže, kod nas vam je dobrošica stalna, kaže, jer doista svjedočimo da ono s čim je došao vaš poslanik, da mi to nalazimo u Inđilu. I on je doista, kaže, vjerovjesnik koji je, kaže, kojim smo mi obradovani još prije. Znači, kojeg je najavio Isa ibn Marijam, kaže, idite gdje hoćete u mojoj zemlji, znači, odsjednite. A,
Kaže, da sam samo, znači, ja bliže njemu, kaže sad za vjerovijeska, sam ovako kaže, rekao na Džašije, ja bi nosio njegove papuče. Ja bi nosio njegove papuče, kaže, i pomagao bi mu da uzima abdest. Ovako spominje se, znači, da je Nađašije tada rekao, pa se i u ovoj predaji spominje, znači, da je Merijama el Azra el Betule, žena koju nikad dotad nije, znači, muškara dotakao i ona koja se nije udavala. Također, dakle, braćo, za nju, također, u predajama Rasulullah stoji, znači, sljedeći opis, što je njena opet vrijednost, da je ona jedna od najpotpunijih žena. Kaže se u predaju Debu Musa Lašarija da je rekao, Rasulullah, kemule mila riđali kathirun, od muškaraca mnogi su, kaže, dostigli potpunost, savršenstvo. Walem yakmul min an-nisa'i illa, a kaže od žena nisu dostigle potpuno savršenstvo osim, kaže, Asija i imra'atu Fir'aun. Asija, žena, kaže, faraonova, znači ova žena koja se spominje, znači to je pomajka Musaova, spominje se mnogo mjesta u Allahovoj knjizi. Ona je, znači, molila Allah šanu za kuću u džennetu prije, znači, da bude kod Allaha ta kuća prije, znači, samog dženneta. Zatim kaže wa Marijama bint Imran i wa Khadija bint Huwailid wa Fatima bint Muhammed. I Marijama, znači kći Imranova, i kaže ovdje Khadija, kćerka Huwailida, to je supruga s poslanika sa zemlje, i zatim Fatima, njegova kći. Zatim je rekao Rasul sa zemlje, wa inna fadle Aisha ala nisajke fadle Farida ala sajre ta. A doista odlikovanost Aisha nad drugim ženama je, kaže, kao odlikovanost popare na drugom hranu. Iz ovog islamskog učenjaci kažu mnogi da je, znači, peta žena, najbolja peta žena, Aisha. Najbolja peta žena, Aisha, znači, čirka Ebu Bekrova. Također, za Merijumu se kaže da je i najbolja od žena svih u džennetu. Ja. Od Ibn Abasa stoji u predaj da je rekao Rasul sallam, Efdal nisaj ehla dženna Khadija bint Huwailid. Najbolja žena među stanovnicima dženneta je Khadija, čirka Huwailidova. Wa Fatima bint Muhammed. I Fatima, čirka Muhammedova. Wa Maryam bint Imran, i Maryam kćerka Imranova, wa Asiyatu imra'atu Fir'aun, i Asija, znači supruga faraona. Također stoji u predaji drugoj da je, kaže, jedne prilike od Ibn Abasa, da je Rasul sallallahu na zemlji, kaže, povukao četiri crte. A zatim je pitao, znate li šta su ove linije ili crte koje je povukao na zemlji? Pa su rekli, Allah, njegov poslanik najbolje zna, pa je rekao, kaže, efdal nisa'i ehl dženne, najbolje žene stanovnika dženneta, stanovnice dženneta bit će Khadija. Zatim je spomenuo Fatimu, zatim Marijamu, nakon toga Asiju. Također, dakle, braćo, od odlika Marijamini jeste da Allah uzvišeni sačuvao nju, njeno potomstvo od, kaže, šeitana. Jer to je bila dova, znači, njene majke, kada je, znači, zanijela je. A spominje se o hadisu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, znači, nema ni jednog, kaže, djeteta koji se rodi kod Benu Adema, illa yamassuhu šeitan, a da ga neće zadeći šeitan. Hina yuladu, fayastahillu sarihan min massi shaytan, kad se bude, kaže, rađao, i zato, kaže, dijete zaplače ili glasno, znači, zaviče, kaže, plačući od, kaže, dodira šejtanskog. Gajre Marijam wa ibniha, izuzev, kaže, Marijame i njenog sina. Ja. Zatim je, kaže, Ebu Hurajra citirao, znači, riječ Allah džšanu, a ovo nije spomenuo Rasul sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Hurajra se povezao sa kuranskim ajetom, gdje, znači, kada je Marijina majka rekla, va inni uiduha bike, ja doista tražim zaštitu kod tebe Allahu, va zurrijeteha, za nju, znači za Marijamu i za njeno potomstvo, mine šeitan ili rađin, od šeitana prokletog. Pa se ova njena dova primila. Jer je, znači, njena majka molila Allahu džanu da sačuva i njenog kćer Marijamu, a i njeno potomstvo, znači njenog potomka Isa, alaihi salama, od šeitana prokletog. Ja. Pa ovo, znači, draga braćo, također jedna njena odlika. Dalje, također, spominje se, draga braćo, da je ona žena sa najviše hajra. Ja. Sa najviše hajra. Kaže se u predaju od Ali ibn Abi Taliba, hajru nisaiha Marijam ibnatu Imran. Najbolja žena u džennetu, kaže, je Marijama čirka Imranova, u hajru nisaiha Khadija. A isto tako, kaže, njena najbolja žena u džennetu je Khadija. Ja. Kažu ovdje, znači ovo se odnosi, znači, na hajrijet, odabranost u džennetu, što opet njena, znači, njena odlika. Također spominje, zdrav braćo, za Marijamu da je ona jedan od Allahovih znakova, jel? Jedan od Allahovih znakova je ajeta. Vajalna ibna Marijama va umme, kaže, učinili smo Marijamu i njenu majku ajetan va
وَوَيْنَاهُمَا إِلَا رَبْوَةٍ ذَاتَ قَرَارٍ وَمَعِينٍ. Znači, Marijamu i njenu, znači, majku učinili smo jednim od ajetima. I potpomogli smo ih, potpomogli smo, kaže Ibn Kathir, u ovom ajetu da se ovo odnosi, znači da Allah uzviše učinio nju ajetom, znakom do sudnjega dana za sve ljude. Znači, hudžetom, dokazom, koji je, kaže, neporeciv, koji ukazuje na Allahovu snagu i moć, da može stvoriti, znači, da može stvoriti ono što on hoće. Jer je, kaže, stvorio, kaže ovdje Ibn Kathir spominje, jer je stvorio Adama bez oca i bez majke. A stvorio je Havu, kaže, od samo muškarca bez učešća žene. A stvorio Isa alejhiselam samo, kaže, bez, znači, samo od majke bez učešća muškarca. I stvorio, znači, ostala sva stvorenja od poznata, znači, od oca i majke. Ovo kaže Ibn Kathir u tefsiru u Kur'anskog ajta. I spominje, draga braća, još za Marijamu, spominje da je Rasul sallallahu alejhi ve sellem, kada je, kaže, ušao u Meku pobjedonosno, znači, na dan oslobođenja Mekke, kaže, od Ibn Abasa spominje se da je Rasul sallallahu alejhi ve sellem došao tada do Kabe. فَوَجَدَ فِيهِ سُورَةَ إِبْرَاهِيمِ. Zatim je, kaže, u Kabi samo i našao sliku Ibrahima alejhiselama. Ova surata Marijam. I sliku, kaže, Marijamin. Znači, mušici 15 kada su imali su njihove kao slike. Pa je rekao, kaže, oni kao da nisu čuli da Allah uzvišeni obavijestio nas, da meleki ne ulaze, la tadhulu bejten fihi sure, neće ući, kaže, u kuću u kojoj ima knjigu. Hada Ibrahimu musawwar, a kaže, ovo je Ibrahim nacrtan. Pa je nakon toga naredio Resul sallallahu alejhi ve sellem da se to ukloni. Znači, ova slika Marijamina Ibrahimova. Ja. U drugoj predaji stoji da naredio Resul sallallahu alejhi ve sellem da se, kaže, iznesu te slike. I Ibrahima, kaže, spominje se da su bila čak u drugoj predaji stoji da je bio, kaže, tu Ismail alejhiselam nacrtan, da je držao u ruci one strelce za gatanje. Ja. Pa je, znači, tada Resul rekao, Allah je, kaže, ubio, ema vallahi lekad alimu enneha lem jesteksima ebeda. Tako mi je Allah i ubio, kaže, oni su znali da njih dvojica nikad, znači, nisu gatali u te strelce. Ali oni i opet nacrtali, znači, da drži u rukama strelce. Pa je, kaže, Resul sam tada, znači, ušao u Kabu kad su te knjige ili slike iznešene i donosio tekbire, kaže, na svim njenim stranama. Zatim je klanio, znači, u samoj Kabu. Ovako se spominje, znači, vezano za, još za Marijamu. Druga žena, draga braćo, o njoj ćemo kratko opet, znači, koja spominje u Koranu, jeste Asija. Ili Asija, kćerka Muzajma. Allah navodi nju u suri Tahrim i kaže: وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَةَ فِرْعَوْنَ. Allah navodi primjer onima koji vjeruju, kaže, suprugu Faraonu. إِذْ قَالَتْ رَبِّ ابْنِ لِي عِنْدَكَ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ. Kada je rekla Allahu, gospodar moj, sagradi mi kod tebe kuću u džennetu, وَنَجِّنِي مِنْ فِرْعَوْنَ وَعَمَلِي وَنَجِّنِي مِنْ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. I spasi me, kaže, od Faraona i njegovih djela i spasi me od, kaže, naroda nevjerničkog. Kažu komentator Kur'ana, spominju ovu ženu, znači, da se zvala, kažu, Asija, da je bila čirka Muzahimova. Neki kažu od njih da je ona bila, znači, iz narodka kopskog, da je bila porijeklom. Neki kažu čak da je bila Musaova tetka. Jel, oko toga, znači, nema neke argumenta, uglavnom to su predaje koje su iz Israelijata. Kako je ona postala muslimanka, ova žena? Jer Allah navodi kao primjer nakon pomena Nuhove i Lutove žene koje su bile, znači, nevjernice. A navodi nju i onda je Marijamu, znači, prvo nju, zato što je bila u težoj situaciji nego Marijama. Jer je bila udata, kažu, za čovjekom, najgorim, najpoganijim čovjekom tada na dunjalu, a to je bio Faraon, koji je za sebe govorio: ene rabbukum ul-a'la, ja sam vaš najveći gospodar. Ma alimtu lekum min ilahin gajri, ja ne znam da vi imate drugog Boga osim mene. Znači, toliko se bio uzdigao, ali pored toga, znači, njegova žena je bila vjernica. A Allah prije toga navodi dvije žene udate za poslanicima, koje udate za najboljim ljudima svoga vremena, a nisu vjernice. Što govori, dakle, da Allah upućuje koga hoće. I da nevjerstvo nečije neće čovjeku štetiti ako ga Allah uputi. Niti opet ispravnost nečija neće čovjeku pomoći ako on sam, znači, ne bude upućen i ne bude se trudio. Kao što nije, znači, ni Lutovoj ženi, Nuhovoj ženi nije to pomoglo. Kažu komentator Korana kad je primila Islam. Kažu, jedni spominju da je primila Islam kada je vidjela pobjedu Musavu nad sihirbazima onim čarobnjacima. Pa spominju komentator Korana, nakon pobjede Musa alaih salama na čarobnjacima Faraona, supruga je povjerovala Musavu alaih salama. A kada je Faraon saznao za njega primata Islama, bacio je, kaže, izložio suncu. Znači, bacio je na pjesak i kažu da je udaren su koleći 4 koca, pa su svezali ruke i noge. Kažu da je bila okrenuta licem ka zemlji i da je, kaže, na vrelom suncu.
Egipat znamo da je znači onaj vrela zemlja, da je bila znači tako znači izlagana na tom vrelom suncu. Ibn Džeri spominje također u predaju Kasma ibn Abi Beze da je rekao faraonova supruga se raspitivala, znači kad je desio se taj znači susret ili obračun između Musa alejhi salama sa sihirbazima. Pa je pitala, znači, kaže, ko je pobjedio? Pa kada je rečeno pobjedili su Musa i Harun, ona je tada rekla, ja vjerujem u gospodara Musavu i Harunu. Kaže, a onda faraon kada je zato saznao, kaže, poslao je vojnike i rekao im, kaže, potražite najveću stijenu koju nađete, pa ako i dalje bude pri onom što govori, bacite na nju. Ako se povrati od njenog govora, onda je i dalje moja supruga. Pa kad su je došli, kaže, i kaže, upitali je, a bila je svezana. Ona je, kaže, podigla svoj pogled ka nebu, te je vidjela nebu svoju kuću. Pa je ustrala u svom govoru, te duša je uzeta, a stijena je bačena u njeno tijelo, a da u njemu nije bilo duše. Pa je Allah tako sačuvao, znači, od tog dunjalučkog bola. Tako spominje Ibn Džeri, znači, ovu predaju, a Ibn Kefi. Neki kaže da je primila islam, kaže, posle sljedećih slučaja, kada je čula, kaže, govor iz duše faraonovog, djeteta faraonovog rizničara. Naime, faraon imao, znači, rizničara, čija je žena bila zadužena za češljanje, kažu, faraonove kćerke. Pa bilježi Ibn Ebu Džafar Razi od Ebu Alije, kaže da je rekao, vjerovanje faraonove supruge desilo se posredstvom vjerovanja supruge faraonovog rizničara. I to tako što ona, kaže, jednoj prilike sjela, znači supruga ovog faraonovog rizničara, da češlja njegovu faraonovu kćer. Pa je češlja ispo iz ruke, kaže, pa ona rekla, ponižen bio onaj ko ne vjeruje Allaha, rekne ta žena. A njegova kćer misli da je otac njen gospodar. Pa je upita, kaže, a zar ti imaš drugog gospodara mimo mog oca? Ona reče tada, kaže, moj gospodar, gospodar tvojeg oca i svega je Allah. Faraonova kćer je tada, kaže, ošamari, te je stade tuča, zatim obavijesti svog oca. Faraon, kaže, odmah posla po nju, te upita, zar obožavaš nekog drugog gospodara mimo mene? Ona reče, da, moj gospodar i tvoj gospodar i gospodar svega je Allah i ja njega obožavam. Faraon je, kaže, stao mučiti. Toliko je tu kao i znači zlostavljao, pa je na kraju znači isto tako stavio kočara na zemlju i zavezao njene ruke i noge, a zatim na nju je puštao zmije i ostavio je tako danima, znači pa je znači svaki dan dolazio i pitao hoće se pokajati, hoće se promijeniti. Pa jednog dana došao i pitao je zar još nisi znači prestala znači vjerovati. Pa je rekla ona, moj gospodar, tvoj gospodar, gospodar svega je Allah. E kaže, onda će uradi tebe zahvatiti tvoga sina ako to ne uradiš. Pa je rekla ona, uradi što god hoćeš. Tako on radi nje zahva njenog sina, kaže, a duša njenog sina je obradova, to joj reče. Budi radosna, majčice, jer ti ćeš kod Allaha imati toliku i toliku nagradu. Tako se strpila, a zatim je drugog dana opet došao faraon, pa je opet isto, kaže, uradio i tražio. Pa mu isto odgovorila, kaže, pa je zaklao njenog drugog sina. A njegova duša ponovo obradovala, znači, duša njenog sina, tako stoji u predaji, kaže, budi radosna, majčice, jer ti ćeš kod Allaha imati toliku i toliku nagradu. Govor duše njenog starijeg sina, kaže, je čula faraonova žena, pa je povjerovala. Allah je uzeo dušu supruge faraonova rizničara, te je otkrio faraonovoj supruzi zastor sa njene nagrade. Položaja, kaže, i počasti u džennetu. Znači, vidjela je, kao ovdje spominje se Asija, kako je nagrada Allah uzvišeni pripremio znači, supruge ovog faraonovog rizničara. I počast. Pa kad je to vidjela, kaže, povećao se njen iman, ubeđenje i iskrenost. Pa je Allah razotkrio faraonu njeno vjerovanje. Sad njeno vjerovanje se razotkrio faraonu, te on upita svoje glavešine. Kaže, šta vi znate o Asiji kćerci Muhzajmu? Oni stadoše hvalit, a on im reče, ona obožava nekog drugog, kaže, mimo mene. Glavešine rekoše, ubiji je, te on udari kočeve i snažno sve za njene ruke i noge. Asija stane doziva svog gospodara, te reče, kaže, gospodar moj, sagradi mi kod sebe kuću u džennetu. Ovo se desi baš u prisustvu faraona, te se ona, kada ugleda svoju kuću u džennetu, nasmija. A faraon reče, zar se ne čudite njenom ludilu? Mi je mučimo, ona se smije. Njenu dušu neka Allah sa njom zadovoljno, kaže, da Allah uzek sebi i odnese ka džennetu. Tako spominje se kod Ibn Kathira, znači i isto tako kod Kurtubija i u znači, drugim tafsirima. Ova žena, draga braćo, od njeni odlika je to da su je, znači, meleke štitili od faraona. Spominje se, znači, da je, kako vidiš to Ibn Džeri, bila je mučena na suncu, pa kad bi se od nje odmakuli stražari koji su je, znači, držali na suncu, kaže, prekrili bi je meleke svojim krilima i tada bi vidjela svoju kuću u džennetu. Ovako spominje, znači, i kod Džarira Taberija u njegovom tefsiru i kod Ibn Kathira i drugi. Bejheki bilježi sa vjerodostojnim senedom od Ebu Hurajre, kaže, predaju da je faraon svoj, kaže, supruzi u zemlju zabio 4 koca za njene ruke i noge, pa kad bi se od nje stražari odmaknuli, neka je, kaže, meleki bi došli, neka je na njih selam, prekrili bi je, pa bi ona tada rekla, gospodar moj, sagradi mi kuću u džennetu. Također, da vraća od njene odlika je to što se Allah odazivao njenoj dovi, pa je vidjela kuću u džennetu. Znači, mnogo mjesta spominje se u tefsirima, da je, kaže, ona prije nek što je, znači, otišla s ovog svijeta, vidjela, znači, kuću svoju u džennetu.
Znači da je potvrđeno da će Allah, znači, mada je ona dobila, znači samo dobila, rekla je, znači, Rabbi ibnili, gospodar moj, sagradi mi bejten indake bejten fil dženne, sagradi mi kod tebe, znači, kuću u džennetu. Međutim, kaže, spominje se u mnogim predajama, nije gospodar se odazvao i sagradio kuću u džennetu prije nego što je tamo, znači, došao. Također, spominje se, draga braćo, nevjerstvo njenog muža njoj nije štetilo. Ja. Kad tada spominje, kaže, Faraon je bio najbahatiji stanovnik zemlje, najveći nevjernik, ali tako mi Allaha, njegovoj supruzi, nevjera njenog muža ništa nije škodilo. Onda kad se pokorila svom gospodaru, kako bi svi znali da je Allah uzvišeni, mudar i pravedan, te da on nikoga ne kažnjava osim za vlastite grijehe. To je, draga braćo, da znači to što je bila udata za najgorim čovjekom, ona neće posljedice toga snositi. Znači nije to njena krivica, nego čak šta više, ona jedna od najdobrih žena u džennetu, mada je bila za najgorim čovjekom. Također, draga braćo, njen položaj u džennetu je uzvišen i velik. Imam Ahmed, Hakim i drugi bilježi vjerodostojno predaju od Ibn Abasa da je rekao Rasul Salam, kaže, najbolje žene stanovnice dženneta su Hatidža, ovo smo spomenuli, Fatima, Merijama i Asija. Ja. Kaže, uz ono što nam je Allah kazao o njenim vijestima, znači u Koranu. Pa ovdje spominje znači za Asiju. Znači da je Asija kćerka Muzajmova, kaže, uz one vijesti koje Allah uzvišeno spomenuo nam, znači o njoj u Koranu. Predaje vjerodostojno. Također spominje za nju da je jedna od četiri najsavršenijih žene. Jel? Kada Rasul se spomenuo, kaže, od muškaraca mnogi dostigli su znači, savršenstvo, a od žena samo četiri, pa je spomenuo znači, prvu nju. Kaže, nijedna osim Asije, supruge Faraone, Merijeme, čerke Imranove, Hatidže, čerke Huvejlove i kaže, spominje još ovdje Fatimu i da je Aisha znači, odrekovanja od drugim. Također spominje neki znači, komentatori Korana da će ona u džennetu biti udata za Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bliži Taberani od Bureide kaže da je rekao za riječ Allah uzvišao. Znači u suri samoj Tahrim stoji tamo da je Allah uzvišao i rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem Asa rabbuke in tallaka kunna ej yubdilahu azvađan hajra min hun. Tvoj će te gospoda kaže ako ih pustiš o Muhammeda, znači svoje supruga ako razvjenčaš, oženiti kaže ženama koji su bolji od njih. Muslimati mu'minat, kaže vjernicama i muslimankama, kaže, pa se spominje ovdje, thayyibatin wa abkara, koje će biti, neki od njih, kaže, thayyiba, to su udovice i kaže djevica. Pa je, kaže, nakon toga spomenuo, znači, Allah je, kaže, obećao svome vjerovjesniku, sallallahu sallam, ovu majetu da će ga oženiti udovicom, kaže, to je Asija, supruga Faraonova, i djevicom, kaže, Merijemom, čerkom Imranovom. Ovo bilježi i Šavkani, znači, svom tefsiru, Ibn Kesir navodi predaj. Od Ikrime, od Ibn Abasa stoji također da je rekao, rasul sallam, kaže, jedne prilike, Rasul sallallahu alejhi ve sellem, kada je Hatidža bila na samrti, prišao i rekao, o Hatidža, kaže, kad susretneš svoje inoće, kod nas se kaže inoća za ženu koja je, znači, druga žena čovjeka, jel? Pa jedna s druge inoće, jel? Arapi kažu da ra'ir, kao jedna druga su štetne, kao, jel? Ili oni koji nose štetu. Pa kaže, poslanik sam rekao Hatidži, kad, kaže, kad susretneš svoje inoće, prenesi im od mene selam. Allahu, pa je ona rekla, kaže, Allahu poslanić, a zar se ti ženio prije mene? Pa je rekao, kaže, nisam, ali Allah me oženio sa Merijemom, kćerkom Imranovom, i Asijom, suprugom Faraonovom, i sa Kusom, sestrom Musaom. Ovako reče, kaže poslanik sa zemlje. Također ovu predaju bilježi, znači, Ibn Kesir, međutim, kaže da u njoj ima, znači, određena slabost. Također bilježi Ebu Ja'la, od Ebu Umame, radi Allahom, da je Allah poslanik sa zemlje rekao, jesi li znao, kaže, o Ebu Umame, da me Allah oženio u džennetu sa Merijemom, kćerkom Imranovom, i sa Kusom, sestrom Musaom, i sa Asijom, suprugom Faraonu. Ja mu rekao, kaže, čestitam ti Allahu poslaniče, ako je tako, jel? I ovu predaj, znači, bilježi Ibn Kathir. A Ibn Hajar kaže, odlike Asije, supruge Faraona, ubraja se to, kaže, što je ona izabrala smrt, a ostavila vlast. Zamislite, za najmoćnijim čovjekom tada na dunjalku. A ona izabrala, kaže, smrt, a ostavila vlast. I kaže, mučenje na dunjalku izabrala je, a ostavila uživanje u kojem je bila. I isto tako od njene odlike, kaže, njena pronicljivost u pogledu Musa alejhiselama. Kada je, znači, prvi puta kad ga je uzela, znači, vidjela i rekla je, kaže, nada se da će nam biti, da će biti, kaže, radost moga oka. Ja. Pa je tad naslutila, znači, da će on biti doista radost njenog oka, jer putem njega postala muslimanka. Ovo je rekao, znači, Ibn Hadžer u svom Fethul Bari. Toliko, draga braćo, Allah uzvišno molimo da, ako bude, da ovo bude jel, primjer nama i postrijek i svakako posticaj da se trudimo i radimo i budemo znači od onih s kojima Allah uzviše za nama. Allah uzviše na gradiju. Wa sallahu nabina Muhammed wa alihi wa sahbihi wa sallam.